Futbolari Tanas Korajića pružili su odličnu partiju susretu treće kola zone jug protiv nebeskih anđela i sasvim zasluženo pobedili sa 2-0. Dvostruki strelac Miloš Simonov bio je junak pobede. U narednom kolu Tanas Korajić igra u Kuršumli s ekipom Poleta iz Lapljeg sela. Omladinci Belek doživjeli su i peti prvenstveni poraz u ovoj sezoni. Na svom terenu poraženi su od ekipe Internacional iz Beograda 0-3. Posle solidne igre u prvom poluvremenu i nekoliko propuštenih prilika u nastavku su odigrali katastrofalno i gosti su to znali da iskoriste. Junak pobjede bio je trostruki strelac Arnautović. Prvo poluvreme malo teže vreme, bila je tvrđa utakmica. Iskoristili smo neke naše šanse, mogli smo još, ali dobro, ok, sve, tri boda u gostima. To je neki limit koji mi u ovom trenutku možemo i kad ne krene kako treba, posledice su ovakve kao što je danas gubitak ove utakmice. Mi smo isto ovako odigrali protiv Rada u Beogradu u sredu, isto smo izgubili na ovakav način kao i danas. Nismo dali naše prilike, naše 100% prilike nismo iskoristili i onda stigne zaslužena kazna. Već posle tog prvog gola mi smo pali i sve posle toga je bilo u minusu. Nismo uspeli da se vratimo, nismo uspeli da podignemo nivo igre. U prvom kolu druge lige Jug, ženski fudbalski klub Jedinstvo je na svom terenu savladao ekipu Knjaževca sa 3-2. Sva tri gola postigla je Aleksandra Marković. U narednom kolu ženski fudbalski klub Jedinstvo opet igra na domaćem terenu sa ekipom Kolibri iz Kuršumlije. A u drugom kolu razvojne lige Jug, mlada ekipa Jedinstva igrala u Leskovcu nerešeno 1-1 sa ekipom Lavica. Jedini gol za ekipu Jedinstva postigla je Maša Đunić.